U toku je prijava 3000 popisivača za sprovođenje popisa poljoprivrede na teritoriji Srbije, a svi zainteresovani mogu se prijaviti do 21. avgusta do 20 sati na sajtovima zavoda stat.gov.rs i popispoljoprivrede.stat.gov.rs. Rangiranje kandidata za popisivače za obuku vrši se prema bodovima ostvarenim prijavom i na intervjuu. Konačna lista kandidata koji se pozivaju na obuku biće objavljena 7. septembra na sajtovima zavoda, na sajtovima opština i na vidnom mestu u sedištima popisnih komisija. Pre početka popisa biće organizovana petodnevna obuka za organizatore i neposredne izvršioce po nivoima radi obezbeđivanja jedinstvenog postupanja u tumačenju i primjeni metodologije prema planu i programu Republičkog zavoda za statistiku. Predviđeno je da po popisivaču bude oko 250 gazdinstava, a podaci će biti prikupljeni metodom intervjua na terenu na osnovu adresara poljoprivrednih gazdinstava. Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine objavilo nove cene goriva koje će na pumpama u Srbiji važiti do narednog petka u 15 sati, pa nova cena euro dizela iznosi 202 dinara po litru, a benzina euro premium BMB 95 189 dinara po litru. Odlukom vlade Srbije uredba o ograničenju cena naftnih derivata produžena je do kraja avgusta. U okviru projekta Partnerska mreža za omladinske inicijative Stvaralaštvo i razvoj, koji Narodna biblioteka Dečko Petrov realizuje preko IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija, u Dimitrovgradu je juče počeo omladinski festival uz učešće predstavnika svih partnera u projektu. Domaćini festivala, tokom koga su planirane različite aktivnosti, bili su učenici i nastavnici Dimitrovgradske gimnazije. Festival je zvanično otvoren juče u popodnevnim satima izložbom slika i fotografije u biblioteci. Usledio je zatim omladinski eko-happening u gimnaziji i festivalska parada kroz centar grada, a nakon toga održan je koncert mladih pevača, muzičara i igrača na letnjoj pozornici biblioteke. Danas je u prostorima biblioteke održana panel diskusija na temu Mladi i budućnost mladih, izazovi i mogućnosti. Susretima prvog kola tokom vikenda počinje novo prvenstvo Zone Istok, fudbaleri Balkanskog. Danas od 17 sati gostuju u Zaječaru ekipi Timuka 1919. Prethodnu sezonu Balkanski je završio na drugom mestu, dok su njihovi domaćini Novajlije u ligi nakon ispadanja iz Srpske lige Istok u niži rang takmičenja. Šahovski savez Centralne Srbije uz tehničku podršku Šahovskog kluba Carigrad iz Dimitrovgrada od 20. do 27. avgusta u Dimitrovgradu organizuje drugo međunarodno otvoreno prvenstvo Centralne Srbije u šahu. O detaljima predsednik Dimitrovgradskog šahovskog kluba Dragan Jovičić. Od nedelje, tačnije sutra, pa do naredne nedelje, Dimitrovgrad će biti domaćin međunarodnog otvorenog prvenstva Centralne Srbije u šahu, koji šahovski klub Carigrad organizuje u saradnji sa Šahovskim savezom Centralne Srbije, gde će zaista biti jak turnir, bit će to prilika i za mlade šahiste iz Dimitrovgrada i one starije da odmere snage sa najboljima ne samo u regionu, nego i šire. Prijavljeno je 50 takmičara iz 10 zemalja, bit će tu igrača iz Bugarske, Srbije naravno, ali iz Indije, Austrije, Rusije, Ukrajine, Turske, tako da će biti jako zanimljivo videti kako će se i domaći šahisti snaći. Sutra u 16 sati je svečano otvaranje, prvo kolo u 16.30, svakog dana u 16.30 je kolo, osim utorka kada ima dva kola, jedno je prepodne, igraće se prepodne i popodne, a naredne subote biće održan i brzopotezni turnir Memorial Slobodana Milenova, koji ćemo organizovati sa namerom eto da odamo poštu našem nedavno preminulom članu Slobodanu Milenovu. U svakom slučaju predstoji nam dobar šahovski program u narednih 7-8 dana i eto pozivam sve da dođu i da vide o čemu se radi u prostorijama sportske hale u aneksu, tako da ko želi može da dođe i da posmatra. Ovog vikenda na igralištu za beach volej u sportskom centru Park održava se 14. turnir u odbojci na pesku. Organizator turnira je odbojkaški klub Carigrad u saradnji sa turističkom organizacijom Carigrad i sportskim savezom Carigrad. Na turniru učestvuju 10 ekipa, takmičenje je počelo sinoć, nastavlja se danas, a finalni mečevi zakazani su za sutra od 17 sati. Ekipa kluba sportskih ribolovaca Karp u sastavu Milovan Stojanov, Nenad Stojanov i Ivica Dimitrov danas će u Brzoj Palanci oprobati sreću u lovu ribe udicom na plovak.
Domaćin i organizator takmičenja na Dunavu je organizacija sportskih ribolovaca Šaran iz Brze Palanke. Pravoslavni vernici danas obeležavaju veliki hrišćanski praznik Preobraženje Gospodnje. Taj dan proslavlja trenutak kada se prvi put Hristova božanska priroda učinila vidljivom. U crkvi se na preobraženje, u znak zahvalnosti Bogu na plodovima koje daje zemlja, osvećuje grožđe i deli narodu, a u krajevima gde nema grožđa drugo voće. U narodu postoji verovanje da se na dan ovog praznika celokupna priroda preobražava, pa se kaže preobražava se i voda i gora. Takođe se nekad verovalo da od preobraženja više nema velikih vrućina i da je to poslednji dan za kupanje u rekama. Vreme je danas promenljivo oblačno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u severnim, zapadnim i jugozapadnim predelima zemlje. Na istoku i jugoistoku biće sunčano, duvaće slab, umeren istočni i jugoistočni vetar, maksimalna dnevna temperatura od 29 do 33 stepena. U Dimitrovgradu sunčano i toplo, slab, umeren istočni vetar, maksimalna temperatura 30 stepeni. Narednih dana se očekuje sunčano još toplije vreme sa maksimalnom temperaturom do 34 stepena, u nedelju ponegde i preko 35 stepeni.